Pojavio se u dramatičnom vremenu nacifašističkog pohoda, pokušao da prevari obe strane velikog rata, a naročito svoj narod. Pazio da se ne sukobi sa jačima, a prema slabijima i civilima bio nemilosrdan i okrutan. I na kraju ubedljivo izgubio, napušten od svih kojima se ulagivao i koji istovremeno varao. Poražen jer je narod smogao snage da bude istrajan na strani pravde, morala i ljudskosti, u čemu za njega nije moglo biti mesta. Ipak, mada odavno mrtav, pre 20 godina se vratio u punom sjaju, prljaviji nego ikad. Vratio se da nam bude uzor u gubitništvu, idolu nepoštenju i simbolu pritvornom i pretećem odnosu prema drugima. Stvarna podloga njegovog mita dobro je poznata, ocrtana desetinama hiljada osovinskih, savezničkih i naših dokumenata, knjiga i svedočenja. Dragoljub Mihajlović, aprila 1941. sa svim nepoznati pukovnik iz štaba druge armije sa izvesnim vezama sa liderima Srpskog kulturnog kluba, izbegao je zarobljavanje i prikrio se na Ravnoj gori, strogo naredivši svojim ljudima da ne izazivaju incidente sa Nemcima. Odatle se povezao sa oficirima slične sudbine i sa kvislinškim vlastima u Beogradu, najpre Aćimovićem, a zatim Nedićem. Kako je međutim u to vreme počela organizovana partizanska borba, nekoliko vođa koji su uspostavili veze sa Mihajlovićem, poneto talasom narodnog oduševljenja, uključilo se u borbu. Podstaknuti delimičnim uspešno vođenim borbama od strane komunista, nacionalni Srbi organizovali su takođe borbene formacije protiv Nemaca, kaže dokument Nemačke komande od 16. septembra. Za borbe u Jugoslaviji ubrzo se čulo u savezničkom svetu. U Jugoslaviju je stigla saveznička misija, a štampa, gladna dobrih vesti, počela je da gradi mit o herojskom borcu, pukovniku Mihajloviću. Saveznici su formirali zajednički stav koji mu je prenet. Biće priznat za lidera pokreta u celoj zemlji, ali pod jednim uslovom, da održi jedinstvo sa partizanima. Mihajlović je ovo, međutim, shvatio drugačije. Uvideo je, pod jedan, da je on praktično već ostvario sve svoje ambicije. Dovoljno je samo da opstane i sačeka kraj i biće slavljeni ratni heroj i budući politički lider. I pod dva, da bi bilo mnogo povoljnije po njega da, umjesto eventualne koalicije sa partizanima u kojoj su oni jači, njih jednostavno nestane i Mihajlović ostane jedini. U tome bi lavovski deo posla mogao odraditi okupatori, ako im se ne smeta. Nije prošlo ni nedelju dana od prvog susreta sa savezničkom misijom, a Mihajlović je poveo koncentričan napad na Užičku republiku i zatražio sastanak sa nemačkom komandom. Na sastanku nemački pukovnik Kogard mu je rekao: "Istovremeno ste ponudili da se zajedno sa nemačkim Wehrmachtom i organima Nedićeve vlade borite protiv komunizma." Mihajlović mu je objasnio svoje predloge. Nedić se nije mogao probiti jer se nije moglo delovati na otvoreni način. Srpski narod voli slobodu, bez obzira na to što je slobodu izgubio, on se nada da će je ponovo steći. Nedićeva vlada je potpuno otvoreno istupila i to je bila njena greška. "Zahtevam da mi se omogući da nastavim borbu protiv komunizma koja je počela 31. oktobra. Neophodno je imati municiju, računajući s tim, došao sam ovamo. Komunizam u zemlji predstavlja opasnost za srpski narod i za nemački Wehrmacht. Sa Kostom Pećancem nisam se mogao složiti, jer je bio sklopljen jedan otvoreni sporazum koji narod ne bi mogao da prihvati. Molim još jednom da mi se još noćas isporuče određena količina municije. Samo po sebi je razumljivo da sve ovo sa obe strane treba da se zadrži u najvećoj tajnosti." Nemci su u tom trenutku bili oholi i samouvereni i nisu prihvatili odmah ovu Mihajlovićevu šaradu i podvalu narodu i saveznicima. Uprkos tome, Mihajlović ih je uveravao: "Nećemo se boriti protiv Nemaca, pa ni onda ako nam ova borba bude nametnuta." I ostao dosledan tome u najvećoj mogućoj meri. Od tada pa nadalje, Mihajlović je glavnu masu svojih trupa i saradnika uputio na bespoštedni rat protiv partizana sa osloncem na okupacione i kvislinške vlasti. Brinuo se međutim da neke svoje grupe uvek drži u ilegali, u šumi, u povremenim manjim akcijama protiv kvislinške vlasti kao alibi pred narodom i pred saveznicima.
Hudson je u novembru poslao poruku. Partizani bi bili za kompromis, no Mihajlović veruje da drži sve adute. Međutim, došla je nemačka ofanziva, veze sa svetom su prekinute, a Mihajlović se posvetio provođenju svog plana. U Srbiji znatan broj njegovih snaga se legalizovao. Nemački popis glavnih vladinih legalnih odreda od 15. maja 1942. pod rednim brojevima 1 do 18 navodi Ljotićeve odrede, od 19 do 39 su Mihajlovićevi, a od 40 do 100 Pećančevi komandanti. Tu na spisku su neke od glavnih Mihajlovićevih zvezda: Predrag Raković, Miloje Mojsilović, Dušan Smiljanić, Vučko Ignjatović, Miloš Glišić, Ljuba Jovanović. Ilegalni četnici u Srbiji tada su postojali samo kao malobrojne raštrkane grupice, vitalno povezane sa legalnim. U januaru 1942. u otvoren napad na partizane krenule su Mihajlovićeve pristalice u Crnoj Gori i Istočnoj Hercegovini. U februaru na Majevici, a zatim tokom zime i proleća, sukcesivno, četnici Dalmacije, Istočne Bosne, Centralne Bosne, Bosanske Krajine i Like. Pri tom su se čvrsto povezali sa okupatorima i kvislinzima. Dalmatinski četnici sa Italijanima u septembru, istočno-bosanski i hercegovački pod komandom Mihajlovićevog izaslanika Boška Todorovića u novembru 1941. a crnogorski u januaru i februaru 1942. Četnici sa Manjače, Srednje Bosne, Ozrena, Trebave i Majevice potpisali su tokom proleća 1942. sporazume sa vlastima NDH i tako se uključili u borbu. Ova izdaja omogućila je nacistima da pregrupišu svoje malobrojne i uzdrmane snage i da izvedu zločinačku terorističku operaciju protiv partizanske Kozare. Međutim, partizani su preživeli i ojačali. Sve veći delovi naroda osvedočili su se u četničku dvoličnost i izdaju i pružali podršku partizanima. Partizanske brigade počele su da uništavaju ustaške garnizone i oslobađaju gradove i široke oblasti. U svim osovinskim operacijama protiv partizana otvoreno su učestvovali i četnici. Naprimer, u operaciji Beta, zajedničkom poduhvatu pod italijanskom komandom oktobra 1942. čiji je cilj bio izbacivanje partizana iz Livna i ponovno uspostavljanje ustaškog garnizona, pored Italijana i Ustaša na pravcima iz Knina i Grahova, uz Italijane su nastupali i četnici. Mihajlović lično prešao je u italijansku zonu, u Crnu Goru, i tamo pravio planove za operaciju koju će uz italijansku pomoć povesti protiv partizana u Bosni, takozvana direktiva broj 1. Za ovu operaciju predviđeno je da Italijani vozovima i kamionima prebace grupaciju hercegovačkih četnika u Knin, a crnogorske četnike vozovima iz Nikšića u Mostar i Jablanicu. Operacija nije izvedena nezavisno, jer su na tim područjima Nemci pokrenuli svoje operacije Weiss 1 i 2. Četnici su se u ovim operacijama borili rame uz rame sa Italijanima, njihovim oružjem, od njih snabdevanim municijom, hranom, odećom i obućom. U Konjicu, gde je bila tačka dodira, položaj protiv partizana zajedno su držali Nemci, Italijani, Ustaše i Lukačevićevi četnici. Ovo nije ostalo neprimećeno. Hudson je u drugoj polovini 1942. ponovo uspostavio vezu i javio: u trenutku kada je Mihajlović u velikom stepenu igrao ulogu kvislinga, bio je nagrađen najjačom britanskom propagandom. 28. marta 1943. Winston Churchill protestuje kod predsednika izbegličke vlade Slobodana Jovanovića. Izveštaji koje je vlada njegovog veličanstva dobila od oficira za vezu s generalom Mihajlovićem i iz drugih izvora ne ostavljaju sumnju da se između snaga generala Mihajlovića i četnika s jedne strane i drugih jedinica otpora s druge strane vodi stvarno građanski rat i da se u toj borbi i sam general Mihajlović povezao, direktno ili indirektno, sa italijanskom okupacionom vojskom. Vi ćete shvatiti da vlada njegovog veličanstva ne može preći preko ovog napada, niti prihvatiti politiku koja je u celosti suprotna njenoj. Ona ne bi nikad mogla opravdati pred britanskom javnošću ili svojim saveznicima svoju dalju pomoć pokretu čiji vođa ne okleva javno izjaviti da su njegovi neprijatelji njegovi saveznici i da njegovi neprijatelji nisu Nemci i Italijani, nego njegovi sugrađani Jugosloveni,
a na prvom mestu među njima ljudi koji se u ovom času bore i daju svoje živote da oslobode svoju zemlju od jarma stranaca. Korak po korak, saveznici su shvatili da je NVJ važna protivosovinska snaga, a da je Mihajlović angažovan gotovo isključivo protiv njih. Oni su bili veoma dobro obavešteni, naročito od 43. kad su počeli da dešifruju nemački radio saobraćaj. Sa iskrcavanjem u Italiji pred saveznicima je bio polukrug nemačkih položaja od Grčke preko Italije do Južne Francuske. Položaj, aktivnosti i komunikacije u Jugoslaviji postali su od izuzetnog značaja, a Narodno-oslobodilačka vojska Jugoslavije je bio važno savezničko oruđe. To su shvatile sve strane. Na pritisak generala, saveznički političari su popustili i prihvatili da pruže svu pomoć partizanima i u Srbiji radi dejstava na vitalnim komunikacijama. Protiv ovog savezničkog formirao se Nemačko-četnički front. Nemci su prihvatili četnike kao korisne saveznike i u novembru 1943. potpisani su ugovori o zajedničkim borbama. Od tada, Nemačka komanda Srbije protiv partizana uvek je, osim svojih, bugarskih i ljotićevskih, koristila i četničke jedinice. Kod Mihajlovićevog operativnog štaba bio je oficir za vezu Nemačke komande, major Weil. Pritom, Nemci su primenjivali i mere opreza i manje kaznene mere, svesni da će se četnici dalje truditi da i pored zajedničke borbe očuvaju izvesnu distancu. Ova koalicija odigrala je glavnu ulogu u svim borbama 44. od marta do maja u jugozapadnoj Srbiji, jula i avgusta između Ibra i Južne Morave i septembra u zapadnoj Srbiji. U septembru na istočnoj granici pojavila se Crvena armija. Jugoslavija je postala deo savezničke linije fronta, a Sovjeti su izveli plan bočnog prodora preko Beograda u jugozapadnu Mađarsku, čime je izazvana velika kriza nemačke odbrane. Četnici su u ovim operacijama bez griže savesti učestvovali na nemačkoj strani. U septembru su sa Nemcima ometali napredovanje Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije kroz zapadnu Srbiju u cilju sadejstva Sovjetima. Kad su poraženi, četnička glavnina povukla se u Beograd, odakle su ih Nemci od 3. do 5. oktobra vozovima prebacili u Kraljevo. Tu su izveli operetski pokušaj demonstrativnog napada na neke pomoćne nemačke delove, u cilju povoljnog predstavljanja Sovjetima. Nemački izveštaj od 19. oktobra kaže: Račić proglasio borbu protiv okupatora, uprkos protivljenju Kalabića, koji ovaj potez smatra preuranjenim. Međutim, već 3 dana kasnije, Račić ponovo zajedno s Nemcima napada partizane u Sjenici. Da bi prevazišli krizu u jugozapadnoj Mađarskoj, Nemci su dovlačili trupe iz Italije, Poljske i sa zapadnog fronta. Snaga koja je po prirodi stvari trebalo da interveniše, armijska grupa E iz Grčke, bila je sprečena petomesečnim borbama prvenstveno sa Narodno-oslobodilačkom vojskom Jugoslavije. Četnici, međutim, glavnina Mihajlovićevih snaga iz Srbije, nije imala moralnih problema da nastupa rame uz rame sa armijskom grupom E preko Sandžaka i istočne Bosne, od Sjenice preko Prijepolja i Pljevalja do Goražda. U decembru, dok su Nemci nastupali sa juga prema Zvorniku i Brodu, četnička glavnina pod ličnom Dražinom komandom nastupala je sa osloncem na njih, paralelno sa njima na partizansku Tuzlu. Mihajlović je već u septembru, pre dolaska svoje glavnine, prešao u istočnu Bosnu. Nemački izveštaji iz oktobra sa zadovoljstvom konstatuju da se u tom periodu, na tom važnom mestu, četnici dosledno bore zajedno sa Nemcima. Tokom nekoliko meseci, četnici su zajednički sa Nemcima branili utvrđeni garnizon Bijeljinu, južnu čvornu tačku Sremskog fronta. Nakon poraza kod Tuzle, četnici su asistirali u nemačkoj odbrani saobraćajnice Sarajevo-Brod. Kada je došao kraj, oni su zajedno sa Nemcima podelili sramotu i gorčinu poraza. Dakle, u poslednje vreme izgrađeni lik Draže Mihajlovića kao mitskog borca ima sve elemente takozvane srpske istine iz 90-ih. Nema nikakvih dodirnih tačaka sa stvarnošću. I svodi se na to da se mi dičimo i ponosimo onim čega se svaki neopterećen posmatrač gnuša. Ali on nije samo simbol vojnog lažnog sjaja i stvarne bede. Glavnu ulogu u njegovoj aktualizaciji ima njegova ideologija.
što je poznata radikalizovana nacionalistička ideologija Srpskog kulturnog kluba. Stvaranje etnički čiste Velike Srbije očišćene od svih narodnih manjina i nenacionalnih elemenata. Nenacionalni elementi čišćeni su sistematski od početka. Čačanski četnici, kada su se legalizovali, još od decembra 1941. krenuli su u čišćenje. Likvidirali su samostalno 702 civila i zarobljenika, a preko 600 su predali Nemcima sa sličnim krajnjim ishodom. I sami četnički izveštaji govore o tome. Major Branivoje Petrović, komandant Deligradskog korpusa, kaže o kolegi majoru Ljubi Mihajloviću: "Brojno uništavanje ljudi krivih i nevinih, civila i oficira, dali su ovom komandantu korpusa krvavi oreol. Narod zaplašili da je psihičko stanje straha prožilo sve redove, misleći od naše organizacije da je zločinačka." Teror nad nenacionalnim elementima je naročito pojačan u periodu intenzivne organizacije i mobilizacije. Omladina, seljaci, studenti, đaci, solunski borci, učitelji, sudije, lekari, civili, žene, čak i deca, našli su se na udaru četničkih pokolja. Tako je Mihajlović u oktobru 1943. poslao zloslutnu poruku: "Naš avalski korpus sa srezovima Grocka, Vračar i Umka spava dubokim snom. Na svim oblastima u neposrednoj blizini Beograda nakotili su se komunisti i njihovi simpatizeri." I avalski korpus se probudio. U Vraniću je za jednu noć poklano 67 civila. Uništene su cele porodice, uključujući i decu u kolevkama. 67 u Vraniću, 10 u Velikom Borku. Nakon toga u Boždarevcu, Sremčici, Umci, Ostružnici, Bolaču, Poljane, Stepojevac, Konatice, Kopljari, Ćuprija, Jagodina, Drugovac. Na zastrašujućoj listi nižu se imena mesta i žrtava. Talas terora širio se Srbijom. U pismu od aprila 1942. Dragiša Vasić, glavni ravnogorski ideolog, pisao je Mihajloviću: "U prvoj godini posle prošlog rata mogao se prosto istrebiti jedan dobar deo svega neželjenog stanovništva, da niko radi toga i ne okrene glavu. Dakle, ako budemo pametni, ovo pitanje čišćenja, odnosno preseljavanja i izmene stanovništva, neće nam biti naročito teško." Izvan Srbije, ovaj teror imao je još užasnije oblike nad narodnim manjinama i nenacionalnim elementima, jer su u kategoriju neželjenog stanovništva, osim nenacionalnih elemenata, spadale i narodne manjine i nepoželjni narodi. Rešeni da im se ovaj put ne potkrade ovakav propust, koristili su svaku priliku i pre kraja rata. U avgustu 1942. u Foči, u septembru u dolini Rame, učestvujući u italijanskoj operaciji Alfa, četnici su uništili sva sela i masakrirali oko 700 civila. Početkom oktobra u selo Gata kod Splita, Italijani su kao svoje krvnike kamionima dovezli četnike Mane Rokvića, koji su masakrirali preko 100 stanovnika. Najveći talas pokolja desio se početkom 1943. tokom priprema Mihajlovićeve velike operacije za čišćenje Bosne. U Bjelopoljskom kraju uništena su 33 sela i ubijeno oko 1000 civila. Grupacija pod komandom Pavla Đurišića, predviđena kao drugi ešelon za nastupanje preko Bosne sa istoka, dobila je od Mihajlovića naređenje najpre usput uništi muslimane u Sandžaku. Đurišić je nakon toga izvestio Mihajlovića: "Akcija u Pljevaljskom, Čajničkom i Fočanskom srezu protiv muslimana izvršena je. Operacije su izvedene tačno po naređenju i izdatoj zapovesti. Za vreme operacija pristupilo se potpunom uništavanju muslimanskog življa,
bez obzira na pol i godine starosti. Žrtve. Kod muslimana oko 1200 boraca i do 8000 ostalih žrtava, žena, staraca i dece. Nakon ovoga više nije bilo pokolja tako velikih razmera. Partizani su se pojavili na Neretvi i četnici su od tada pa sve do kraja rata imali prečih briga. Veliki broj ovih pokolja, svi najveći bez izuzetka i u Srbiji i van nje, izvršeni su u sklopu izvršenja Mihajlovićevih direktiva. Sa izvršiocima Mihajlović je imao redovnu vezu i u izvršenju je obaveštavan redovno i otvoreno. Nijedan od komandanata, međutim, nije pozvan na odgovornost. Naprotiv, svi su bez izuzetka unapređivani. Sve one mračne i bolne stvari po kojima je region postao poznat u svetskom javnom mnjenju 90-ih, etničko čišćenje, ekspanzionizam, teror nad civilima, masakri, genocid, sve je to u teoriji i praksi razradio Mihajlovićev ravnogorski krug još 40-ih. Nakon vaskrsavanja legende o Mihajloviću u javnom mnjenju početkom 90-ih, logično je usledio Keraterm, Bikavac, Korićanske stene, Srebrenica. U udžbenicima je već prikazan kao srpski heroj za ugled. Sad nam predstoji zvanična sudska rehabilitacija. Šta da očekujemo u budućnosti?